Na oko 20 km od Šamca, isto toliko od Brčkog, nalazi se Obudovac, a u Obudovcu Jekiće jezera, odlična destinacija za ljubitelje prirode i sportskog ribolova. O 7 hektara površine kombinacije vode i kopna brine ekološko udruženje EKOB, a obično u ovo vrijeme organizuje akcije uređenja koje su zapravo uvertira u sve ono što će se događati od proljeća do jeseni. Nova sezona kreće krajem marta. Tu podrazumijeva dosta, znači, manifestacija. Imamo ribolov takmičenje, imamo slobodan ribolov, imamo opštinske manifestacije. Dosta ljudi, ribolovaca, dolazi iz, recimo, iz Hrvatske, Slovenije, Srbije. Prošle godine smo imali neku cifru posjetilaca blizu čak i 1000. U ovom udruženju smatraju da je od velike važnosti sačuvati vodu od isušivanja i zadržati bogatstvo ribljeg fonda, tako da Jekiće jezera redovno poribljavaju plemenitom ribom. Jezero obiluje kapitalnim primjercima, posebno šaranom, amurom, somom i štukom. Mi ovdje pokušavamo da održimo urednost i ekologiju ovog jezera, tako treba da ostavimo svijest i mladim naraštajima i djeci našoj, kao i svima, da uredno održavaju prirodu i šume naše. Evo, Šamačka opština je bogata i rijekama i jezerima i barama. Ružno je kad vidimo, kad dođe ribolovac i pored Save i pored Bosne i pored neke bare, kad peca, da ostavi iza sebe dosta smeća i da ne vodi računa tu gdje peca. A ovdje može pecati svako ko će se ponašati sportski, što znači da nakon što nadmudre i ulove ribu, vrate je nazad u vodu. Po tome je poznato tradicionalno takmičenje Uhvati i pusti, koje organizuje EKOB. A imamo mi predsezonu takmičenje, to ćemo oko 15. marta, ali to je samo druženje i da uvedemo malo ribu u hranjenje i onda ćemo da počnemo 6. aprila. Odakle nam dolaze iz bivše Jugoslovenske republika sve ekipe, gostuju, tako družimo se i to je takmičarskog je karaktera, ali samo je druženje, nema novčani nagradu, uglavnom su pehari, diplome. Ekološko udruženje EKOB u saradnji sa lokalnom zajednicom u avgustu organizuje kotličijadu u kojoj učestvuju brojna udruženja i organizacije sa šireg prostora. Imaju objekat sa toaletom i kupatilom koji su izgradili uz podršku donatora, a redovnim akcijama poput ove koju smo zabilježili omogućavaju posjetiocima da uživaju u ljepoti i miru Jekića jezera u srcu Obudovca.